Jevrejima, 8. glava. Hristos je prvosveštenik prve skinije i boljeg saveza. U ovome što je rečeno, glavna stvar je: imamo takvoga prvosveštenika koji je seo s desne strane prestola veličanstva na nebesima kao služitelj svetinje i prave skinije koju je podigao Gospod, a ne čovjek. Jer svaki prvosveštenik postavlja se da prinosi darove i žrtve, stoga je potrebno da ova ima nešto što će prineti. Kad bi on, dakle, bio na zemlji, ne bi bio ni sveštenik, pošto tu ima sveštenika koji prinose darove po zakonu. Oni služe slici i senci nebeskih stvari, kao što je Mojsiju prorečeno kada je trebalo da podigne skiniju: gledaj, reče, naime, da načiniš sve po uzoru koji ti je pokazan na gori. Ovako je pak dobio izvrsniju službu ukoliko je posrednik boljega saveza, koji je na višim obećanjima kao zakonom utvrđen. Da je, naime, onaj prvi savez bio besprekoran, ne bi se tražilo mesta za drugi. Jer koreći ih govori: evo idu dani, govori Gospod, i sklopit ću novi savez s domom Izraeljevim i s domom Judinim, ne onakav kakav sam sklopio savez s njihovim očevima onoga dana kad ih uzeh za ruku da ih izvedem iz zemlje egipatske, jer oni ne ostaše u mome savezu, te i ja njih zanemarih, govori Gospod. Jer ovo je savez koji ću sklopiti s domom Izraeljevim posle onih dana, govori Gospod, daću svoje zakone u njihov um i napisat ću ih na njihovim srcima i bit ću im Bog i oni će biti moj narod. I niko više neće poučavati svoga sugrađanina i niko svoga brata govoreći: upoznaj Gospoda, jer će me poznavati svi od maloga do velikoga među njima, jer ću biti milostiv prema njihovim nepravdama i neću se više sećati njihovih grehova. Time što kaže novi savez, proglasio je zastarelim onaj prvi. A što zastareva i oveštava, nije daleko od iščeznuća.